U Pirotskom okrugu su tri takva centra, u opštini Dimitrovgrad, opštini Bela Palanka i u gradu Pirotu na 4. kilometru. Trenutno je broj migranata oko 400, između 400 i 500 migranata, uglavnom su to porodice sa malom decom, uglavnom su žene u tim prihvatnim centrima. Oni su na adekvatan način sagledani što se tiče zdravstvene zaštite, preventive, sanitarne zaštite. U opštoj bolnici Pirot su im omogućeni kapaciteti za lečenje, tako da za sada i uredna situacija sa migrantima na našem okrugu.